Ovih dana aktualna su takmičenja, znači iz opšte obrazovnih predmeta, iz stručnih predmeta, sportske aktivnosti, tako da se naši učenici i profesori, njihovi mentori pripremaju aktivno. Prošle godine smo imali 2/3 mjesta na republičkim takmičenjima, znači kod nas nema puno takmičenja, to su 5-6 stručnih predmeta iz kojih postoje ta takmičenja i to ide po jedan sam učenik, osim iz matematike gde iz svakog razreda ide po jedan učenik. Ovo, imali smo uspjehe prošle godine iz tih opšte obrazovnih predmeta i stručnih. Ovaj, prepošto je sport. Sada su, kažem, evo baš sutra je i preko sutra u Pirotu, u našoj sportskoj hali Kej, je republičko takmičenje iz gimnastike i tu imamo jednog izuzetnog takmičara koji očekujemo visok plasman.